Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu uhapsili su S.N. 2001. godište iz okoline Šapca, D.S. 1999. godište iz okoline Žablja i D.M. 1996. godište iz Novog Sada, zbog postojanja osnova sumnje da su počinili 3 krivična dela teška krađa i jedno krivično delo teška krađa u pokušaju. Sumnja se da su njih trojica provalila u 2 ugostiteljska objekta i 1 frizerski salon i ukrali novac, tablet, kutiju sa humanitarnim prilozima i frizerski pribor. Takođe, sumnja se da su pokušali da provale u još 1 ugostiteljski objekat. Policija je operativnim radom identifikovala i pronašla osumnjičene, kao i deo ukradenog novca i predmete za koje se sumnja da potiču iz krivičnih dela. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i biće prevedeni uz krivičnu prijavu Osnovnom javnom tužiocu u Novom Sadu.